Grejna sezona je zvanično počela 15. oktobra i od tada su topli i radijatori onih koje u opštini Stara Pazova toplosnom energijom snabdeva javno preduzeće Toplana. Korisnike su dočekali i nove cene grejanja, uvećane za 10%. To znači da će cena za naše korisnike koji plaćaju po kvadratu biti 139 dinara plus PDV, a za privredu 173 dinara plus PDV, a za naše potrošače, odnosno korisnike koji plaćaju dvotarifno, odnosno po potrošnji, cena isporučena kilovat-časa bi bila 7,71 dinar po kilovat-času, a za privredu 9,64 dinara po kilovat-času. Toplana distribuira toplotnu energiju za 2045 korisnika ili oko 121.000 kvadrata stambenog i poslovnog prostora. U Staroj Pazovi ima dve velike kotlarnice, jednu kontejnersku u ulici Branka Radičevića i 7 kotlarnica u zgradama za socijalno stanovanje, također jednu u naselju Banovci Dunav i jednu malu kotlarnicu u Golubincima u zgradi socijalnog stanovanja. Između dve grejne sezone urađeni su remonti svih, a najveća investicija bila je u kotlarnici Park u Staroj Pazovi vrednosti 10 miliona dinara, gde je rađena i rekonstrukcija unutrašnjosti. Opština je za kupovinu kotla odvojila negdje oko 5 miliona dinara. Toplana je također izdvojila oko 5 miliona dinara da bi se izvršila rekonstrukcija same kotlarnice. Tako da negdje oko 10 miliona dinara je uloženo ove godine u ovaj sistem toplane. Tako da je opština investirala u jedan kotao od 3 megavata, gde smo mi sada u mogućnosti i da priključimo neke nove korisnike na tom sistemu kotlarnice Park. Sve kotlarnice su opremljene automatskom regulacijom, tako da se temperatura vode podešava u odnosu na spoljašnju, a time se vrše i određene uštede u energentima. Objasnio je Zoran Vukašinović, direktor javnog preduzeća Toplana Stara Pazova u emisiji Strogo lokalno. I ove godine sklopili su ugovor sa Srbijagasom i spremno dočekali ovu grejnu sezonu.